Predsjednik Mešijata islamske zajednice u Srbiji, muftija dr. Mevlut Efendija Dudić sa saradnicima primio je delegaciju iz Saudijske Arabije koju je predvodio profesor Univerziteta u Mulkura u Meki šeih dr. Ebu Zeid Muhammed Meki Al-Kubi. Tom prilikom bilo je riječi o saradnji dviju institucija na polju obrazovanja. Također, šeih El Kubi se interesovao i o projektima mešijata koji se realizuju ili su u fazi pripreme. Nakon sastanka sa Muftijom Dudićem, delegacija iz Saudijske Arabije obišla je medresu Gazi Isabek, Fakultet za islamske studije i druge ustanove islamske zajednice.